kao i prošle godine i ove godine, svi klubovi koji su, kako smo saznali, svi klubovi koji su konkurisali dobili su sredstava. Što se tiče našeg kluba, omladinskog fudbalskog kluba DIF, mi smo dobili sredstva što se tiče prevoza, znači sva naša putovanja biće plaćena od strane privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica.